Sekcija za ručne radove Zlatni klas kulturno-umetničkog društva Sirma i Karolj i ove godine nastavlja tradiciju održavanja radionica za učenike vrbaskih osnovnih škola. Radionice se održavaju u Gradskom muzeju Kulturnog centra Vrbasa, u kom je postavljena i izložba umetničkih i zanatskih rukotvorina. Ove godine osnovci izrađuju novogodišnje ukrase, koji će naći posebno mesto i u prazničnom ambijentu centra grada. Zabeležili smo radionicu na kojoj su se u likovnim tehnikama oprobali učenici šestog razreda osnovne škole Petar Petrović Njegoš. U ponedeljku je bilo najviše djaka, što se toga tiče i učerašnji dan se skupilo 150-oro. Evo danas nam je tu 18-oro dece isto četvrti razred i uglavnom svi dobijaju e, temu ukrasi za jelku e, što oni sami ovaj, nacrtaju po ovaj šemama što im dajemo onda to iseku i po svojoj mašti to dekorišu, ukrase kako bi to moglo da se stavi posle na jelku. Što se toga tiče, ove godine smo dobili i molbu, da, u stvari zamolili su nas da ta deca naprave po, jednu, ovaj, po jedan ukras za jelku gra, u gradu što će biti okićeno. Evo, za sada je Za sada imamo 150 komada. Evo još današnji i sutrašnji dan vidjet ćemo koliko će biti. To ćemo predati pa verujemo da će nam jelka biti lepa. Dolaze grupe iz osnovne škole Pepe Njegoš. E, do sada su bili šest grupa. Uglavnom, deca su tu osnovna škola, znači uzrast koji dođe mi sve ovaj, rado prihvat, prihvatamo i urade to što ih zamolimo i ja mogu da budem zadovoljna i zahvalna i školi što su to tako organizovali da su deca došla Skori dolazak praznika radost je za mnoge, pa će i polaznici ovih radionica biti u prilici da nekoga obraduju poklonima i ukrasima koje su sami napravili. To u današnje vremeni je čest slučaj, ali je veoma lep gest. Šlanice sekcije za ručne radove Zlatni klas, Kuda, Sirma i Karolj na ovaj način približavaju mladima negovanje tradicija, ali osnovcima daju i priliku da kod sebe eventualno otkriju talente za rad sa tehnikama i alatima koji su pomalo zapostavljeni u današnje digitalno doba.